Od 1. septembra bi, kako je ranije najavljeno, trebalo početi sa radom COVID bolnice u Novom Sadu. Klinički centar Vojvodine je raspisao konkurs za prijem kako zdravstvenih radnika, tako i nemedicinskog osoblja za ovu novu zdravstvenu ustanovu kapaciteta do 600 kreveta. Konkurs za prijem je još uvek u toku i nakon nekoliko dana ćemo imati i prikaz svih onih koji su konkurisali i koji će krenuti sa radom u COVID bolnici. U javnom pozivu za zapošljavanje medicinara navedena je potreba za 197 doktora različitih specijalizacija i subspecijalizacija. Traže se između ostalog 32 lekara opšte prakse, 20 pulmologa, 6 nefrologa, 5 kardiologa, 4 endokrinologa, ali i 40 anestezijologa, 20 internista, 16 radiologa i 8 infektologa. Pre svega se insistira na lekarima, specijalistima i prijem medicinskih sestara, ali morate znati da je u toj strukturi postoji i različite potrebe, tako da su najveće potrebe u ovom konkursu ikazane za prijem anestezijologa, internista, ali i ostalih struka u medicini. Do okončanja konkursa, kada će biti poznat tačan broj prijavljenih, nemoguće je dati definitivne podatke o tome kako će biti realizovan rad u COVID bolnici, rekla je Stokić, s obzirom na poznati deficit medicinara u Srbiji. Konkurs se nalazi na sajtu Kliničkog centra Vojvodine, gde se mogu videti svi podaci o tome koji kadar je neophodan, na koji vremenski period se prima, tako da hajde da to ostavimo kada se završi konkurs, da ne bi kvarili pristup informacijama i omogućili svima koji su zainteresovani da konkurišu. Planiranom dinamikom napreduju radovi na izgradnji bolnice na Mišeluku, za koju je na početku izgradnje rečeno da će biti izdvojeno oko 4 milijarde i 150 miliona dinara. Grad Novi Sad je za prateće radove i komunalno opremanje objekta opredelio skoro 250 miliona dinara.